Povodom praznika Noruza, iranske nove godine koje se svake godine poklapa sa početkom proleća, Kulturni centar ambasade Islamske republike Iran u Beogradu organizuje koncert iranske tradicionalne muzike u izvođenju ansambla Glas kiše. Iz Isfahana, prestonice kulture i umetnosti. U Narodnom pozorištu u Beogradu Noruz je deo svetskog kulturnog nasleđa UNESCO i početak novog života prirode. Na početku koncerta ansambla Glas kiše iz Isfahana publici u Narodnom pozorištu u Beogradu obratili su se Vladan Đurković, zamjenik upravnog Narodnog pozorišta u Beogradu, Stanko Blagojević, pomoćnik ministra kulture i informisanja za međunarodnu saradnju u Vladi Republike Srbije i njegove ekscelencije ambasador Islamske republike Irano Srbiji Rashid Hasanpur, koga smo pitali o prazniku Noruz iranskoj nove godini. Noruz, man, avalen žeze vidjeti kaj ćemo te šakur. Hvala vam puno prvo što ste omogućili da popričamo nekoliko rečenica o Noruzu. Noruz je toliko značajan datum i svetkovina da je registrovana kao nematerijalna baština u UNESCO. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija, Antoni Guterres, je rekao da nama svima u svetu potreban duh Noruza. Poruka Noruza je spajanje sa prirodom i biti rod sa prirodom. Čak verujemo da Bog je počeo da stvara svet na ovaj dan. To je mit, ali mnogo blisku istini. Pravo u iranske nove godine uspeli smo da dovedemo ovaj muzički ansambl, čiji naziv Glas ili pesma Kiše, i da to predstavimo srpskom narodu koji je veoma kulturan, sa velikom identitetom i došlošću. Rastan, muafak šedim ke in koncerto barguzar bukunim va Noruz ro gromi bedarim. Posle održanog koncerta iranske tradicionalne muzike u izvođenju ansambla Glas kiše iz Isfahana u Narodnom pozorištu u Beogradu, publika i posetioci su bili prepuni utisaka o iranskoj tradicionalnoj muzici koju su čuli. Mi vam možemo reći da je bio pravi doživljaj slušati iransku tradicionalnu muziku u izvođenju ansambla Glas kiše iz Isfahana, prestonice kulture i umetnosti u Narodnom pozorištu u Beogradu.